Virtuozi na harmonici iz Kragujevca prvi put su nastupili na prestižnom međunarodnom takmičenju na kome su u konkurenciji 22 ansambla iz celog sveta osvojili pobednički Grand Prix. Članovi kvinteta, koji je renomirani međunarodni žiri ocenio kao najbolji, su bivši i sadašnji đaci Kragujevačke muzičke škole dr. Miloje Milojević. Trudimo se, vežbamo i radimo svakodnevno zajedno i sa profesorima i sami kod kuće vežbamo. Mi smo članovi Orkestra harmonika Kragujevac i mi smo zbog ove prilike osnovani. Ove godine muzička škola dr. Miloje Milojević je na osnovu svojih rezultata dobila čast da predstavlja grad, a samim tim i državu na 39. festivalu muzike u Bidgošću. U ime muzičke škole, kvintet harmonika Kragujevac je predstavio grad i na tom takmičenju u konkurenciji od 22 vokalno-instrumentalna ansambla osvojio prvo mesto, odnosno Grand Prix. Grad Kragujevac je finansijski pomogao odlazak kvinteta harmonika na takmičenje u Poljsku. Naši kragujevački stvaraoci iz oblasti muzičkih umetnosti su često vesnici lepih, dobrih vesti za grad. Obično se to radi o nekim velikim dostignućima, kao što je slučaj i sada. Dakle, ova ekipa koja je zvanično predstavljala grad osvojila je prvo mesto na tom internacionalnom festivalu, što je naravno bitno za grad. Pored diplome i pobedničkog Grand Prix-a, kvintet iz Kragujevca dobio je i novčanu nagradu u iznosu od oko 1000 evra. Planovi su da tim novcem ansambl iz Kragujevca naredne godine finansira odlazak na još jedno takmičenje u Belorusiju.